Dan škole jeste prilika da učenici pokažu deo onog šta su naučili u tekućoj školskoj godini, ali i da prikažu šta najbolje umeju da rade. U osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove već tradicionalno se za ovu svečanost priprema kulturno-muzički program, jer škola nije samo učenje, već i zabava kroz koju se također uči. Program je počeo školski hor sa školskom himnom, a zatim je usledio ples, igra, najuspešniji recitatori, Adram sekcija je izvela dve mini predstave. Kao gosti nastupili su predškolci iz Poletarca i mlađa dečija grupa Skuda Janko Čmelik. Na ovakvim se svečanostima sumiraju i rezultati iz prethodnog perioda, a direktor Janko Havran je zadovoljan. Jedna od godina u kojoj pokazujemo sve bolje i bolje rezultate, sve više i više aktivnosti, doduše učenika je sve manje i manje, ali zato mislim da kvalitet raste. Malo daleko od samog sumiranja samih takmičenja, prestoje nam još tri republička takmičenja na koje su se plasirali učenici naše škole. Prvo po redu je za tri dana u 15. maja, to je čini mi se u petak. Andrej Simenić, učenik četvrtog razreda, nastupa na republičkom takmičenju recitatora. Onda ponedeljak, 21. maj, je republičko takmičenje slovačkog jezika gde imamo nekoliko učenika 7. i 8. razreda i na kraju 23. maja imamo republičko takmičenje i srpsko kao nematernjeg. O tom potom nadamo se dobrim rezultatima i samo učešće na republičkom takmičenju iz tri predmeta u tolikom broju učenika je izuzetan uspeh za ovu školsku godinu. Među brojnim gostima bili su Ljubuška Lakatoš, narodna poslanica, Katarina Melegova-Melihova, predsednica Matice Slovačke u Srbiji, predstavnici lokalne samouprave, sadašnji i bivši učitelji, prijatelji škole.